Najlepši grad, najljepša pjesma, naziv je prvog festivala narodne i popularne muzike koji će od 20. do 23. augusta u Trebinju okupiti najzvučnija regionalna muzička imena. Organizatori i učesnici najavili su na konferenciji za novinare 4 dana dobre zabave i kvalitetnog muzičkog programa. Četvorodnevni festival biće održan ovdje na platou ispred kulturnog centra, a počeće 20. augusta koncertom Harisa Džinovića. Drugog dana festivala koncert će održati Željko Samardžić. I Džinović i Samardžić Trebinjcima i Hercegovcima obećavaju dobar provod. Nastupi u Trebinju posebno ih raduju jer jedan i drugi vuku korijene upravo iz Hercegovine. Da vam kažem, obzirom da je moja majka rođena Trebinjka, za Trebinje me veže sasvim nešto posebno i jako se radujem dolasku u Trebinju. Ja ću zajedno sa svojim bendom koji se obradovao kad su dobili informaciju da smo u Trebinju, posebno moj kum i klavijaturista Miroslav Stolica, pošto smo nazvojica jedini Hercegovci u bendu, on je iz Toca, eto, ja sam rođeni Mostarac, daćemo sve od sebe da to bude jedna divna, nezaboravna Trebinjska noć. Organizatori iz Adria Jadran Media Grupe najavljuju spektakularan muzički događaj koji će privući goste ne samo iz Hercegovine, već i iz cijelog regiona. Predstavnici Telekoma Srbija, glavnog pokrovitelja festivala, kažu da rado podržavaju ovaj događaj koji će biti afirmativan za grad Trebinje u turističkom i svakom drugom smislu. Ovaj festival, najljepši grad, najljepša pjesma, pored svog zabavnog i kulturnog karaktera ima veliki turistički značaj, siguran se da će imati i to što je jedan od razloga zašto Telekom Srbije je dio ove priče. Posljednja dva dana festivala, tačnije ponedjeljak 20. i utorak 23. august, 40 mladih i renomiranih umjetnika izvodit će pjesme legendarnih izvođača narodne muzike koji nažalost više nisu sa nama. Oni nisu sa nama, ali njihove pjesme svakako jesu, a naši izvođači, sigurna sam, da će sve od sebe da ih još jednom ožive nastupom na Trebinjskim skalama, najlepši grad, najljepša pjesma. Iz Adria Jadran medijske grupe podsjetili su da će u njihovoj organizaciji u Herceg Novom od 26. do 28. juna biti održani festival pop muzike Naše more, naše skale.